Proteklog vikenda grad na Sani bio je domaćin međunarodnog fudbalskog turnira Prijedor 2019 na kojem su igrale ekipe uzrasne kategorije do 10 godina. Pobjednički trofej pripao je Beogradskoj Crvenoj zvezdi. Crveno-beli u finalnom meču pobijedili su ekipu Rudar Prijedora. Trener pobjedničke selekcije Dejan Širković pohvalio je entuzijazam ljudi sa ovih prostora koji djecu uvode u svijet fudbala. Prije svega htio bih da se zahvalim organizatoru turnira, školi fudbala Braće Đurovski Crvena zvezda Prijedor, na pozivu i na stvarno divnom jednom dočeku. I volili bismo da naredne godine također ponovimo dolazak ovdje. Evo, na osnovu onog svega što ste vidjeli u ova dva dana, kako izgleda fudbal u Prijedoru? Pa znate kako, ima nade za fudbal u Republici Srpskoj i u Prijedoru. Upoznao sam dosta momaka trenera koji stvarno jako lepo fudbalski razmišljaju i vidim smjernice koje daju djeci, mislim da je to na pravom putu. Pehar pobjedničkom timu uručio je gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković. Djeca su odigrala sjajne utakmice, najbolji je bio što se i očekivalo fudbalski klub Crvena zvijezda iz Beograda i njihov podmladak, ali svi naši igrači iz naših klubova su se dostojanstveno nosili. Ja pobjednicima Crvenoj zvijezdi iz Beograda želim da čestitam, da im poželim dalji uspjeh u fudbalskom životu, a i svim našim mladim sportistima i sportskim radnicima. Na turniru su igrali još i ekipe Braća Đurovski, Crvena zvezda Prijedor, Deportivo Gominica, Borac iz Kozarske Dubice, Spartak iz Banja Luke. Ekipa nogometnog kluba Dobrovce 1976 iz Maribora također je trebala da učestvuje, ali je splet okolnosti spriječio njihov dolazak. Zoran Petković iz škole fudbala Braća Đurovski, Crvena zvezda Prijedor, koja je organizovala turnir, zadovoljen je kako je sve proteklo, izrazivši nadu da će naredne godine cijela priča biti još kvalitetnija. Ovo je bio, ajmo reći, probni balon, da vidimo da li možemo, ja se nadam i vjerujem da mi to možemo dići na veći nivo i na veći broj ekipa. Pa mi već zbog naših ljudi koji su u cijelom svijetu igre, naročito preko Željke Buvača i određenih ljudi, imamo najavi velikih klubova da dođu tu u Prijedor. Samo malo želje i volje i dogodne se, ja nadam, većem brojem i kvalitetnijem turniru nego ove godine. Petković se zahvalio svim klubovima koji su učestvovali na turniru, gradonačelniku Milenku Đakoviću koji je podržao turnir, ali i svim pojedincima i kolektivima koji su dali svoj doprinos u ovoj sportskoj manifestaciji.